Među 12 javnih poziva i konkursa koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje u Leskovcu su i 3 programa zapošljavanja. Privredna komora Srbije uvodi 2 nova digitalna servisa zasnovana na veštačkoj inteligenciji. Učenici tehničke škole Radi Metalac u Leskovcu postigli uspeh na takmičenju u Šapcu za realizaciju projekta Solarno kube. Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite Panoramu televizije Leskovac. Ja sam Anita Mašković. Među 12 javnih poziva i konkursa koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje u Leskovcu su i 3 programa zapošljavanja, od kojih je jedan namenjen poslodavcima, a 2 nezaposlenim licima koji su pripadnici romske nacionalnosti. Kada je u pitanju prva mera, reč je o javnom pozivu koji je namenjen teže zapošljivim kategorijama lica koje se nalaze na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Učešće mogu uzeti poslodavci iz privatnog sektora. To su kategorije pre svega mladih u domskom smeštaju, zatim mladih u hraniteljskim i starateljskim porodicama, zatim tu spadaju lica bez završene srednje škole, odnosno sa onim završenim funkcionalnim osnovnim obrazovanjem odraslih, zatim stariji od 50 godina, osobe sa invaliditetom, Romi i Romkinje, korisnici novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposlena lica, dakle oni koji čekaju na evidenciji na posao duže od 12 meseci, a posebno oni koji čekaju duže od 2 godine, kao i žrtve porodičnog nasilja. 2 mere namenjene su pripadnicima romske nacionalnosti. Subvencija za ostala nezaposlena lica podrazumeva da Nacionalna služba za zapošljavanje podstiče razvoj preduzetništva i oblike organizovanja, registrovanja samostalnih radnji, pre svega zanatskog i proizvodnog tipa, za pružanje usluga, zatim za registraciju privrednih društava itd. Ali je bitno da se lice nalazi na evidenciji, da je aktivni tražilac posla, da ima završenu obuku iz preduzetništva koja se organizuje u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Podsetimo, većina javnih poziva biće otvorena do 29. novembra, dok je rok za podnošenje zahteva za mere koje su namenjene osobama sa invaliditetom 31. decembar. Privredna komora Srbije i Centar za digitalnu transformaciju u saradnji sa strateškim partnerom Microsoftom radi na uvođenju 2 nova digitalna servisa zasnovana na veštačkoj inteligenciji, digitalnog agenta za pripremu sastanaka i digitalnog asistenta zaduženog za analizu svih ključnih elemenata u poslovanju, ističu nadležni. Digitalni agent je zamišljen tako da olakša celu pripremu sastanaka i pribavi sve važne informacije, počev od osobe sa kojom se sastajete do mogućnosti saradnje i partnerstva sa datom kompanijom ili institucijom. I najnoviji jeste upravo Data Dialog AI, a to je da opsežne podatke, dakle, možete da čitate na vrlo jednostavan način, dakle, kroz opet konverzacijski model, dakle, sa vašim asistentom, digitalnim asistentom, da imate uvid, da pogledate, da analizirate vaše PLR šitove, dakle, sve ono što vam je u poslovanju veoma važno, a zahteva onako jedno sagledavanje ogromnog seta podataka. Cilj razvoja ovih alata je unapređenje poslovanja kompanija kroz svakodnevno korišćenje najnovijih tehnologija. I to je upravo ono što jeste osnovni zadatak Privredne komore Srbije. Kroz naš Centar za digitalnu transformaciju i kroz Innovation Hub upravo želimo to da radimo i to je ono što radimo. Lansiramo alate koje omogućuju i omogućavaju ljudima da pre svega koriste veštačku inteligenciju, koriste najnovije tehnologije za svoj svakodnevni posao. Nadležni podsjećaju da je Privredna komora Srbije već razvila digitalne alate koji koriste veštačku inteligenciju, BizChat i Innoverse platformu. Učenici tehničke škole Rade Metalac osvojili su na takmičenju Upshift u Šapcu novčanu nagradu u vrednosti od 100.000 dinara za realizaciju projekta Solarno kube, odnosno električnog uređaja za pečenje paprike i kuvanje ajvara. Ovo nadmetanje priredila je organizacija Dostignuća mladih u Srbiji uz podršku UNICEF-a.
Željko Petrović, Pavle Kostić, Danilo Vučić, Andrija Đorđević i Mihajlo Nikolić. Ovi učenici drugog razreda Srednje tehničke škole Rade Metalac činili su tim koji je na takmičenju u Šapcu osvojio vrednu novčanu nagradu. Naime, predstavivši se projektom Solarno kube, u čijoj osnovi je električni uređaj za pečenje paprike i kuvanje ajvara, koji radi pomoću solarnih panela, odnosno obnovljivog izvora energije, ekipa pod nazivom Leskovački ljuti akcenat je stavila na značaj očuvanja životne sredine. Naš zadatak je bio da osmislimo rešenje i ideju za neki problem u našoj lokalnoj zajednici. Mi smo došli na ideju da napravimo solarno kube, koje služi za pravljanje ajvara i pečanje paprike kao normalno kube. Međutim, pošto ljudi danas sve više i više žive u stambenim zajednicama i nisu mogućnosti da prave ajvar na tradicionalan način, to solarno kube bi im omogućilo da tu tradiciju neguju stanovima, pošto nema dima, nema mirisa, ne zagađuje vazduh, ne smeta komšijama. Ukupno 25 članih timova iz Srbije i Bosne i Hercegovine uzelo je učešće na ovom nadmetanju, a samo pet ekipa osvojilo je novčanu nagradu od 100.000 dinara. Među njima bila je i Leskovačka. Mi zapravo smo imali kao budžet koji smo trebali sve da ispunimo i koliko će šta da košta, i sa profesorom našim ovde u školi, Igorom Trajkovićem, mi planiramo da zapravo napravimo to solarno kube i taj novac ide za materijale. Ono što je bilo zanimljivo jeste to druženje, već i taj timski duh koji mi imamo i taj tehnički duh, to je ono što nas pokreće da svi radimo zajedno i da osvajamo nagrade. Neizostavni deo projekta bilo je i osmišljavanje plana promocije. U tom pogledu solarno kube zvanično će javnosti biti predstavljeno na ovogodišnjem nacionalnom takmičenju u pripremanju najboljeg ajvara Izađi mi na teglu. Mi ako ga samo napravimo, nikoga neće teti kupiti ako nemamo tačan plan kako da ga mi promovišemo, da dođe do ljudi, da proširi svest kod ljudi, da je to zaista nešto dobro što možda im uštedi novac, vreme. Naša ciljna grupa jesu ljudi koji žive u stambenim zajednicama, jer ima ljudi koji žive, koji nemaju lift u zgradama, žive na poslednjim spratovima i ne mogu sami da donose drva i sav materijal za loženje. Jel ti misliš da bi ta ideja mogla da zaživi? Mislim da je izuzetno realistično i da može se ostvariti. Podršku Leskovačkoj ekipi na takmičenju u Šapcu pružio je mentor Marko Milenković iz organizacije Dostignuća mladih u Srbiji. U nastavku Panorame saznaćete koji praznik Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju sutra. Izložba pod kojim nazivom umetnice Mione Marte Marković će biti otvorena u ponedeljak u galeriji Leskovačkog kulturnog centra. I kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra slave praznik Svetog Vasilija Ostroškog, koji se smatra isceliteljem najtežih bolesti i muka. Njegove mošti čuvaju se u manastiru Ostrog u Crnoj Gori više od 300 godina. Sveti Vasilije rođen je kao Stojan Jovanović u selu Mrkonjić u Hercegovačkom Popovom polju 1610. godine. Zamonašio se u Trebinjskom manastiru Uspenija Bogorodice, a potom postao episkop. Najpre je boravio u Tvrdušu, a potom prelazi u Ostrog. Život je proveo u molitvama, postu i fizičkom trudu. Mirno se upokojio 12. maja 1671. godine. Njegove svete mošti smatraju se čudotvornim i danas, te su mesto hodočašća za vernike različitih religija koji u njima nalaze isceljenje i u najtežim bolestima i mukama. Tradicionalni dan velikog okupljanja vernika je 12. maj, ali i Trojičin dan kada se održava Veliki narodni sabor u Ostrogu. Svetitelju u čast podignute su i brojne crkve zadužbine. U Beogradu, u crkvi cara Konstantina i carice Jelene na Voždovcu, čuva se omofor Svetog Vasilija. Ovaj praznik slavi se i kao krsna slava. Muzika.
Odeljenje za zaštitu životne sredine Gradske uprave grada Leskovca ovog vikenda sprovodi akciju uklanjanja divlje deponije u ulici Cara Uroša na potezu prema Hemijsko-tehnološkoj školi Božidar Đorđević Kukar. Akcija se sprovodi u saradnji sa javno-komunalnim preduzećem Komunalac, kompanijom Por Werner Weber i Odeljenjem komunalne milicije. Ugovor o javno-privatnom partnerstvu za obavljanje prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju na teritoriji Leskovca bio je tema današnje konferencije za medije Grupe građana za Leskovac zajedno, na kojoj je, pored ostalog, istaknuto da ovaj dokument nije u pravnom smislu legitiman jer ne sadrži važne elemente. U prilozima koji su sastavni deo ovog ugovora navedene su stavke poput opisa predmeta koncesije, uputstva prevoznicima kako da sačine ponudu i kriterijuma za kvalifikaciju, istakao je Nebojša Cakić ispred Grupe građana za Leskovac zajedno, dodajući da, sa druge strane, ponuda, usluge koje će prevoznici obavljati i cena ugovora nisu jasno definisani. U ovoj grupi građana zaključuju da ovaj dokument nije validan i da bi trebalo da bude poništen. U ugovoru, kao najvažnijem segmentu, većina stvari na koje su trebale da budu regulisane se pozivaju upravo na ove priloge, a mi kao odbornici te priloge nismo imali, mi ne znamo šta smo glasali, odnosno nismo glasali za osnovne elemente ugovora. Cakić poručuje da bi ovaj slučaj trebalo da bude predmet rada tužilaštva za organizovani kriminal u Nišu, uz napomenu da grad Leskovac nema na raspolaganju tehničku ekspertizu za realizaciju ovog javno-privatnog partnerstva. 31. samostalna izložba srednjeg i malog formata umetnice Mione Marte Marković pod nazivom Krst kao savremeni simbol biće otvorena u ponedeljak 13. maja u 19. sati u galeriji Leskovačkog kulturnog centra. Miona Marta Marković rođena je 1979. godine u Somboru. Diplomirala je 2004. na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Slobodana Đuričkovića. 2007. godine odbranila je magisterski rad u Napulju, a 2018. doktorirala na Univerzitetu u Rimu na smeru savremene istorije umetnosti. Članica je ULUS-a od 2006. godine, od 2009. stiče status slobodnog umetnika, a od 2023. postaje i članica Udruženja likovnih umetnika primenjenih umetnosti i dizajnera Srbije. Zbog radova na redovnoj godišnjoj reviziji trafostanica u utorak, sredu i četvrtak, odnosno 14., 15. i 16. maja, bez električne energije privremeno će biti pojedina naseljena mesta i ulice na području Leskovca i Vlasotinca, obaveštavaju iz elektrodistribucije. U utorak 14. maja u periodu od 9 do 14 časova bez električne energije bit će korisnici na sledećim lokacijama: Gornji i Donji Guberevac, Gornji i Donji Bunibrod, Žižavica i Bobište. Potom u sredu 15. maja u periodu od 9 do 14 sati struju neće imati stanovnici 13. ulice u Leskovcu, među kojima su Njegoševa, Vilema Pušmana, Puškinova, Jadranska, Petra Cakića 28. marta od broja 3 do broja 29, zatim stambene zgrade u ulici Strahinjića Bana brojevi 53, 34 i 36, Alekse Šantića, Durmitorska, Moravska, Jovana Đorđevića, Kraljevića Marka, brojevi 14 i 27a i Tome Kostića. U četvrtak 16. maja u periodu od 8 do 17 časova bez električne energije biće korisnici na teritoriji opštine Vlasotince, osim naseljenih mesta Batulovce, Gložane, Stajkovce, Prilepac, Konopnica, Skrapež, Orašje, Kukavica, Ladovica, Dadince, Gradište, Donji i Gornja Lopušnja, Ostrc, Samarnica i Ravna Gora, ističe se u saopštenju. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi, o čemu će korisnici biti na vreme obavešteni. I da vidimo kakvo vreme meteorolozi najavljuju za naredne dane. U nedelju promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 7 do 13, najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Očekivane biometeorološke prilike izazvaće pojačanje tegoba kod većine hroničnih bolesnika.
Osobama sa srčanim i respiratornim oboljenjima se savjetuje naročit oprez. Kod osjetljivih osoba mogući su bolovi u mišićima, promenjivo raspoloženje i pospanost. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja. U ponedeljak na severu pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenjivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab, severni i severoistočni. Minimalna temperatura od 9 do 12, maksimalna dnevna od 21 do 24 stepena. Slične vremenske prilike nas očekuju i u utorak. U većem delu zemlje promenljivo vreme sa mogućim kišom i pljuskovima. Duvaće slab i umeren, na jugu Banata i u donjem Podunavlju jak jugoistočni vetar. Najniža temperatura od 7 do 14, najviša dnevna od 20 do 23 stepena. Još jednom pregled najvažnijih vesti. Među 12 javnih poziva i konkursa koje je raspisala Nacionalna služba za zapošljavanje u Leskovcu su i 3 programa zapošljavanja. Privredna komora Srbije uvodi 2 nova digitalna servisa zasnovana na veštačkoj inteligenciji. Učenici tehničke škole Radi Metalac u Leskovcu postigli uspeh na takmičenju u Šapcu za realizaciju projekta Solarno Kube. Više informacija o ovim i o drugim vestima možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac na adresi www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala na pažnji. Ostanite uz program televizije Leskovac. Prijatno večer.